Crkva Svetog Ahilija je locirana u samom centru Arilja i dominira celim opštinskim centrom. Postojeća crkva je podignuta u 13. veku kao zadužbina Dragutina Nemanjića. Crkva Svetog Ahilija građena je u Raškoj stilskoj školi. Svojom nestvarnom belinom i vitkošću i danas dominira jezgrom zapadno-srpske varošice Arilja kao svetionik vere Hristove. Najpre je bila katedrala Moravičke episkopije, zatim i mitropolija. Ovde su, u 11. veku, pronašli utočište i izbegli stanovnici iz Tesalije, a mošti svog sveca Svetog Ahilija, koje su poneli sa sobom, položili u postojeći hrišćanski hram, tako da je i crkva posvećena episkopu Ahiliju iz Larise. Po predanju, na njenom mestu nekada se nalazio vizantijski hram, još u vreme kada se Sveti Sava izborio za samostalnost naše crkve, pa je jedna od 12 episkopija bila baš ovde. Godine 1219. Sava Nemanjić je Ariljski manastir proglasio za sedište Moravičke episkopije koja se prostirala na teritoriji Ariljskog, Užičkog, Valjevskog i Čačanskog kraja. Prva katedrala Moravičkih episkopa je uništena u 13. veku, posle čega je kralj Stefan Dragutin preduzeo građenje nove crkve na istom mestu. Vreme podizanja postojeće crkve je oko 1284. godine, a unutrašnjost crkve je živopisana 1296. i iz tog razdoblja potiču svi sačuvani ostaci fresaka. Ariljska crkva prema svojim arhitektonskim svojstvima pripada Raškoj graditeljskoj školi koja je obeležila 13. vek koherentnim spojem romaničke obrade spoljašnjosti i vizantijskog prostornog koncepta. Ariljska crkva je jednokupolna građevina sa spoljnom i unutrašnjom pripratom, naosom, bočnim pevnicama postavljenim u ravni središnjeg traveja i tročlanim oltarskim prostorom čija se apsida završava polukružno. Prostor oko crkve i prilaz su lepo uređeni. Crkveni kompleks je osvetljen, a okolne zgrade se arhitektonski lepo uklapaju u ambijentalnu celinu. Najpoznatija od freskopisa je freska Plavog anđela, koja prikazuje Arhanđela Gavrila. Smatra se da je u umetničkom rangu Mileševskog Belog anđela. Ktitorska kompozicija na kojoj se po prvi put javlja neuobičajeno rešenje da je sin gospodnji Isus Hrist prikazan smanjen u medaljonu između glava vladarske braće Nemanjića i freska cele dinastije Nemanjića u kojoj je po prvi put oslikana cela dinastija svih srpskih vladara Nemanjića do kralja Dragutina. Istorijski značaj imaju i portreti Dragutinovih sinova Vladislava i Urošica, a predstave srpskih arhijepiskopa i pripadnika Nemanjićke loze, kao i portreti Moravičkih episkopa i mitropolita, čine jednu od najznačajnijih skupina zidnih slika preko kojih se prepoznaju zanimljivi likovi iz srpske prošlosti. Autori ariljskih fresaka nisu poznati po imenu, ali se zna da su poreklom iz Soluna. U Ariljskom hramu je sahranjen Dragutinov mlađi sin, princ Urošic. Ova činjenica ukazuje na značaj hrama za samog kralja i mogućnost da se neki od dvorova nalazio u blizini Arilja. Izgled i položaj hrama i danas u posmatraču, gledao on iz makog pravca, izaziva osjećaj bojažljivog divljenja, ushićujući i neponovljivi.